Bivši direktor javnog preduzeća Morsko dobro, Rajko Barović, danas je nakon saslušanja zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj pušten da se u daljem postupku brani sa slobode. On je saslušan u okviru istrage koja se između ostalog vodi i zbog sumnje da je bivše rukovodstvo Morskog dobra omogućilo bokeljskom privredniku Branku Zgradiću da prisvoji nekretnine na obali Tivatskog zaljeva u Bonićima. Barović je tokom saslušanja, kako saznajemo, tužiteljki Stojanki Radović tvrdio da je kao direktor ukazivao na nepravilnosti nadležnosti i najvišim organima države, ali da su reakcije navodno izostale. Po izlasku iz zgrade tužilaštva nije bio raspoložen da javno govori o tome. Znatno duže je trajalo saslušanje osumnjičenog Rajka Mihovića, koji trenutno obavlja posao rukovodioca službe za uređenje i izgradnju morskog dobra. Poslije date izjave, specijalna tužiteljka Lidija Mitrović, kako saznajemo, ocijenila je da bi mogao uticati na svjedoke, zbog čega mu je određeno tužilačko zadržavanje. On je ujedno jedini od juče uhapšenih koji nije pušten da se u daljem postupku brani sa slobode. Njemu je nakon saslušanja donijeto rješenje o zadržavanju od strane postupajućeg tužioca. Tako da sad očekujemo dalje procesne radnje. A recite mi kako se brani, šta se njemu stavlja na teret i kako se brani? Pa on je iznio svoju odbranu u cijelosti, odgovarao je na pitanja kako tužioca, tako i odbrane, a više detalje u ovom trenutku ne bih mogao da vam saopštim. A da li je negirao izvršenje krivičnog djela? Naravno da je negirao izvršenje krivičnog djela. Saslušanje osumnjičenog Aleksandra Tičića, bivšeg člana odbora direktora Morskog dobra, trajalo je nešto više od sat, ali ni on nije želio da govori o detaljima. Pa evo, dao sam danas izjavu u tužilaštvu, na poziv sam se odazvao. O daljim koracima tužilaštva ja ne mogu da govorim jer je pod tajnom obilježen ovaj proces, pa ćemo vidjeti dalje u tužilaštvu će nastaviti da radi na ovom predmetu. Televizija Vijesti pouzdano saznaje da nije stavljena tačka na ovu istragu i da se u narednom periodu mogu očekivati nova hapšenja. Osim Barovića, Mihovića i Tičića, na spisku osumnjičenih je i direktor Morskog dobra i šef Budvanskog odbora Demokratske partije socijalista Predrag Jelušić. On je juče nakon privođenja i saslušanja pušten da se u daljem postupku brani sa slobode. Tokom jučerašnjeg dana specijalne tužiteljke Mitrović i Radović saslušale su i Bora Lazovića, nekadašnjeg čelnika Budvanskog DPS-a i bivšeg člana Upravnog odbora Morskog dobra, Selima Resulbegovića, aktuelnog člana Upravnog odbora i člana predsjedništva Socijaldemokrata. Svoje iskaze su dali još Ivica Kalezić, Ljubomir Kavidović i Zorica Šarenac.